5 dana uoči parade ponosa, trasa kojom će šetati učesnici još nije tačno utvrđena. Organizatori očekuju da će biti drugačije nego lani, kao i da će sve proteći bez ikakvih problema. Što se maršruta tiče, ona je promijenjena prije par godina, kao što znate. Očekujemo da će ove godine biti promijenjena, ali finalne dogovore u odnosu na to ćemo imati ove nedelje, ali očekujemo dobre promjene, ajde tako da kažem. U čemu je razlika najznačajnija? Pa vjerovatno ćemo ići dijelom nekih drugih ulica, centrum grada. U susret Prideu organizovana je takozvana Nedjelja ponosa, koja je počela diskusijom pod nazivom Zajedno protiv nasilja. Istaknuto je da je nasilje nedopustivo i da nema opravdanja, ali da je u našem društvu itekako prisutno. Posebno su ugrožene ranjive grupe, žene, osobe sa invaliditetom i pripadnici romske zajednice. Blagom kaznenom politikom i slabim kvalitetom zaštite žrtava šaljemo žrtvama poruku da ovo društvo nije spremno da ih zaštiti. Problem je što živimo u društvu u kojem i dalje vladaju tradicionalni odnosi, uz nedostatak tolerancije. Zato je obrazovanje od malih nogu posebno važno. U institucijama koje su zadužene za zaštitu žrtava sjede ljudi koji jesu dio ovog društva i koji kao takvi, i čiji su stavovi kao takvi kontaminirani s tim stereotipima i predrasudama kao što je to kod opšte populacije. Više nego očigledno da se matrica ponašanja javlja znatno ranije u ranom, slobodno mogu da kažem, uzrastu, kada oponašate jednostavno sve ono što se dešava u vašem okruženju i kada na osnovu toga kreirate sopstveni kod ponašanja za neko buduće vrijeme. Ukoliko ne počnemo da radimo sa punim uvjerenjem da to zaista i treba raditi, a ne sa uvjerenjem da to moramo raditi, mislim da će za mnoge stvari biti kasno. Nasilje, upozoravaju stručnjaci, nisu samo psovke ili udarci, već i ono što kažemo ili napišemo. Mi smo imali problem dugo godina da taj dio nasilja koji se promoviše kroz društvene mreže prepoznamo kao jednako društveno opasan kao i svaki drugi vid nasilja koji se dešava na ulici, koji se dešava u direktnom kontaktu. Okupljanje učesnika 5. Montenegro Prajda zakazano je za subotu, 23. septembra, u centru Podgorice u 12 sati.